Za subotu od 10 sati zakazana je vakcinacija romske djece u ambulanti Blaževo, gdje je poslato oko 120 poziva. Od naredne nedjelje počinje i vakcinacija djece u školama protiv difterije i tetanusa. Ambulanta u Blaževu u subotu radit će od 10 sati. Dispanzer za decu i omladinu u Novom Pazaru poslao je 120 poziva za vakcinaciju romskim porodicama. Inače, vakcinacija je veliki problem i kod ove populacije jer je mali broj romske dece uredno vakcinisano. Mi smo sve pripreme uradili, obavestili medijatora za Rome, poslali pozive, patronažna sestra je podelila po naselju. Molim roditelje dece i koji nisu dobili pozive da dođu da se proveri da li su vakcinisani ili nisu. Ide jedna ekipa, znači jedan lekar i dva tehničara. I ja da ih zamolim da dođu. Znači, mi smo poslali negde oko 120 poziva, to su dosta nevakcinisana deca. Obavljene su pripreme i od sljedeće nedelje počinje vakcinacija učenika 7. razreda po kalendaru imunizacije. U pitanju su vakcine protiv difterije i tetanusa. To smo obavestili predstavnika u školskoj upravi za škole. On je obavestio direktore, direktori su obavestili razredne starešine, roditelji da znaju da će deca im biti vakcinisana protiv difterije i tetanusa, znači vakcina koja ide sa 14 godina i koja ide po kalendaru vakcinacije, ništa novo. I da iskoristim priliku da zamolim sve ostale roditelje da dovode decu redovno na vakcinacije, jer biće problema. Sva ta socijalna davanja, znači svi materinski dodaci, svi dečji dodaci biće uslovljeni da li je dete vakcinisano ili nije. Despotović podsjeća da vakcinu ne može da odloži roditelj, već samo izabrani lekar i to privremeno dok ne prođe akutna bolest.